Koliko vam se puta dogodilo da na bonu za mobitel imate još samo nekoliko kuna i to baš kad trebate telefonirati? Sa Zagrebačkom bankom bonovi za mobitel su vam baš uvijek na dohvat ruke, gdje god se zateknete. Simpa, Bonbon, VipMe, Tomato, Tele2 i Multiplus Mobile bonove možete kupiti na bankomatima te e-zabom i m-zabom. Zagrebačka banka ima najveću mrežu bankomata u Hrvatskoj, njih više od 870, a na svako možete kupiti prepaid bonove svih mobilnih operatera, plaćajući Maestro, Mastercard, Visa i Visa Elektron karticama Zagrebačke banke i ostalih domaćih i stranih banaka. Bonove možete kupiti e-zabom koja vam je pri ruci gdje god je računalo, kao i m-zabom koja je uvijek uz vas jer je to banka u vašem mobitelu. Sve te mogućnosti imaju još jednu praktičnu prednost. Prometi po bankovnim računima i karticama daju vam uvid i u to koliko trošite na bonove za mobitel. I korištenje ENC uređaja Hrvatskih autocesta praktičnije uz mogućnost nadoplate koje vam nudi Zagrebačka banka. E-zabom u trenu možete nadoplatiti HAC-ov ENC uređaj i to s obračunatim popustom od 10%. Bonove za nadoplatu uređaja možete kupiti i m-zabom te na bankomatima gdje ih možete platiti Maestro, Mastercard, Visa i Visa Elektron karticama. Ukratko, koji god vam bon zatreba, pri ruci vam je Zagrebačka banka.